بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Draga braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kada učimo Kur'an, lijepo je o njemu razmišljati. A da bismo razmišljali, potrebno je da znamo, dakle, neke od efikasnih metoda koje su učenjaci spomenuli, koje će nam pomoći da što lakše, bolje i efikasnije razmišljamo o kur'anskim ajetima. Što je cilj veći, pametni ljudi požure da ga ispune i ulože napor da ga postignu. A nema sumnje da je razmišljanje o Allahovoj riječi jedan od najviših ciljeva koje čovjek može sebi zadati i za kojeg može postići veliku nagradu na oba svijeta. Uzvišeni je Allah u svojoj knjizi rekao: u tome je zaista pouka za onoga ko razum ima ili ko sluša, a prisavan je. Inne fi zalike le ajatin li ulil albab. Evo nekih metoda za što efikasnije rezultate u razmišljanju o Kur'anu, koje bismo, dakle, učeći Kur'an trebali primjenjivati da bismo što lakše i bolje razmišljali o kur'anskim porukama. Kur'an prihvatati na način kako su to činili ashabi. Dakle, kada učimo Kur'an, da Kur'an učimo, da mu pristupamo onako kako su to radili ashabi. Ashabi su, na primjer, učili po 10 ajeta i ne bi išli dalje dok ih teoretski, praktično i na svaki drugi način ne primijene, što je moguće potpunije. Dakle, 10 ajeta i potpuna primjena. Tako ima Malik u svojom uvetti navodi da je Hazreti Omer radijallahu ta'ala anhu suru Bekaru učio 8 godina na pamet. 8 godina je učio samo suru Bekaru. Tim povodom je ima Malik rahmetullahi alejhi rekao: neka znaju potonje generacije muslimana da neće postati dobri osim na način na koji su to postale dobre prve generacije muslimana. Pa ko krene njihovim putem, stići će do njihovog cilja i postići ono što su oni postigli. Sljedeće jeste da učimo Kur'an polako, kada učimo lijepim glasom, bez usiljenosti i one sile, i da učimo po tedžvidu. Brojne su predaje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem Kur'an učio lagano, razgovjetno, lijepim, ali ne usiljenim glasom i da je učio po tedžvidu. U tome su svakako ga slijedili prvi muslimani, ashabi čestiti. Imam Nevevi rahmetullah alejhi je napisao i djelo na temu kako i koliko brzo čovjek može učiti Kur'an. Kada učimo, koliko brzo možemo učiti Kur'an. Ulema je pisala i djela o usiljenom učenju Kur'ana, pa ko želi svakako može se vratiti na neka od tih djela. Sljedeći način ili metoda koju bismo trebali koristiti, koja će nam pomoći da što efikasnije i bolje razmišljamo o kur'anskim ajetima, jeste da učimo Kur'an često i mnogo. Kur'an treba učiti često i mnogo. Svi koji žele razumjeti Kur'an, nema drugog načina osim da se sa njim puno druže i da Allaha mole za nadahnuće, kako veli imam Zerkeši. Treba Allaha moliti za nadahnuće i da se uči Kur'an puno. Onaj ko uči mnogo Kur'an postaje za njim sve žedniji. Nemoguće je osjetiti ljepotu Kur'ana ako se ne uči redovno. Jer onaj ko nešto voli, o njemu mnogo i priča. Imam Ibn Qayyim rahmetullahi alejhi je kazao: traži život svoga srca u tri stvari. U učenju Kur'ana i slušanju Kur'ana. U halkama znanja ili u samoći. Pa kaže, ako ne nađeš srce svoje u neka od ove tri stvari, onda, kaže, moli Allaha da ti podari srce, jer ti srca nemaš. Subhanallah. Braćo i sestre, prve generacije muslimana bile su poznate po tome da su mnogo učili Kur'an. A među najpoznatije od njih se ubraja Hazreti Osman radijallahu ta'ala anhu, koji bi znao kazati: da su vaša srca čista, ona se ne bi mogla zasititi učenja Kur'ana. O njegovoj ljubavi prema Kur'anu je u stihu progovorio Hasan ibn Sabit u svome divanu, kada je, govoreći o pokvarenjacima i onima koji su ga ubili, rekao: ubili su pobožnjaka
koji je po seždi postao poznat, cijele je noći zikrio i Kur'an učio. Koliko su se prvi muslimani žalostili kada bi propustili svoj dnevni vird učenja Kur'ana i druženja sa Kur'anom, govori nam primjer tabi'ina Kerza bin Uebire, kojeg je njegov prijatelj zatekao u suzama i jecajima. Kada ga je upitao zašto si žalostan, rekao je: moja su vrata zatvorena, moj je zastor spušten, sinoj sam bio spriječen da proučim svoj vird Kur'ana. Pa kaže, mora da je to kazna za neki od grijeha. Allahu, učini nas od onih koji vole Kur'an i koji ga mnogo uče. Učenjaci su nam dali još neke efikasne metode razmišljanja o Kur'anu. Kada učimo Kur'an i kada želimo razmišljati o njegovim ajetima, kada želimo doživjeti taj ajet, kada želimo čak i otkriti, osjetiti i doći do nekih novih značenja, jedna od metoda, kaže ulema, je da taj ajet ponavljamo nekoliko puta. Kada učimo Kur'an, jedan dakle od načina za što efikasnije razmišljanje jeste određeni ajet koji nas dojmi ponoviti jednom, pet, deset ili više puta. To, kažu, ponavljanje produbljuje naše razumijevanje ajeta i dodatno utiče na stanje naše duše. Skida sa nje zastore koji su zapreka za spoznaju. Tako se bilježi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem proveo cijelu noć, pazimo, cijelu noć ponavljajući jedan ajet iz sure Maide, u kojem uzvišeni Allah kaže: in tu'azibhum fa innahum ibaduk, ako ih kazniš, pa oni su tvoji robovi. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, ako im oprostiš, pa ti si Allahu silni i mudri. Ibn Qayyim rahmetullahi alejhi je rekao: kada bi ljudi znali koliko se dobro i koliki se hajr krije u učenju Kur'ana i razmišljanju o Kur'anu, samo bi to radili, drugog posla ne bi imali. Pa kada čovjek naiđe na ajet koji ga dira u srce, koji izazove emocije, neka ga ponavlja i razmišlja o njemu. Neka ga ponavlja, kaže Ibn Qayyim, po stotinu puta. Neka ga ponavlja čak cijelu noć. Neka ga uči. Jer za jačanje imana i osjećaj ljepote Kur'ana bolje je, kaže Ibn Qayyim rahmetullahi alejhi, učiti jedan ajet, ali razmišljajući o njemu, o njegovim porukama i osjećajući strahopoštovanje prema Allahu dok učiš taj ajet, bolje je jedan ajet tako nego, kaže, cijelu hatmu proučiti bez razmišljanja o Kur'anu. Ibn Kudama rahmetullahi alejhi, jedan veliki islamski učenjak, je rekao: ako je ponavljanje ajeta jedini način da čovjek razmišlja o njemu, neka ga, kaže, ponavlja. Tako su prvi muslimani slijedili poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa bi znali provoditi noći učeći Kur'an i ponavljajući samo jedan ajet cijelu noć do sabaha. Jedan od načina za efikasno, djelotvorno, učinkovito razmišljanje o Kur'anu, dakle jedna od metoda, kaže ulema, je da se klanja noćni namaz, dakle, u kojem će se što više učiti Kur'an. Noćni namaz je, braćo i sestre, dakle, efikasna metoda. Uzvišeni Allah nas je podstakao u Kur'anu i kazao: ja ejuhel muzemmil kumil lejla illa kalila, nisfehu evinkus minhu kalila, euzid alejhi varatil il Kur'ane tartila. O ti pokriveni, ustani, ustani, kumil lejle illa kalila, i probdi, probdi noć klanjajući ili pola ili malo više od pola. Varatil il Kur'ane tartila, i uči Kur'an razgovjetno po tartilu. Ibn Hajar je rekao: cilj učenja Kur'ana je prisutnost mislima
i razumijevanje. To je cilj da kada učimo Kur'an, da smo prisutni, da znamo što nam uzvišeni govori i da razumijemo to što nam se govori. Pa kaže, uglavnom je to moguće postići noću, jer dan je uistinu popunjen predviđenim i nepredviđenim vjerskim i dunjalučkim obavezama. Abdullah ibn Mas'ud, radijallahu ta'ala anhu, je rekao, učač Kur'ana mora biti poznat po ibadetu noću, dok drugi ljudi spavaju. Treba da bude poznat po postu dok drugi ljudi ne poste i da bude poznat po šutnji dok drugi ljudi pričaju i da bude poznat po svojoj tuzi dok se drugi vesele i raduju. Poslanik alejselatu vesselam u hadisu kojeg bilježi imam Taberani, imam Bejheqi, je kazao, čast i ponos vjernika muslimana je u noćnom namazu. U ovome su ashabi slijedili u stopu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa je tako imam Ahmed zabilježio da je Muaz ibn Džebel radijallahu ta'ala anhu na samrti kazao, Allahu moj, ja sam te se bojao, a danas u tebe svoje nade polažim. Allahu moj, ti znaš da ja nisam volio dunjaluk i dug život na dunjaluku radi rijeka, radi uživanja i naslađivanja i radi imetka. Znaš da sam volio dunjaluk zbog toga da što više postim, činim ibadet noću, dakle noćni namaz, i sjedim na svojim koljenima pred učenim ljudima ističem znanje. Allah učini nas od onih koji uče Kur'an, koji razumiju Kur'an i koji mnogo razmišljaju o njegovim porukama. Jedna od efikasnih metoda koju je ulema spomenula za što bolje rezultate kada je u pitanju razmišljanja o Kur'anu jeste da slušamo Kur'an dok ga drugi uče. Slušati Kur'an dok ga drugi uče mnogo pomaže u razmišljanju o njegovim ajetima. Od Abdullaha ibn Mes'uda radijallahu anhu se prenosi da mu je jednom prilikom rekao poslanik alejhi selam, u Abdullah, uči mi Kur'an, pa sam rekao, Allahu poslaniće, zar da učim Kur'an tebi, a Allah tebi objavljuje Kur'an? Pa je poslanik alejhiselatu vesselam rekao, uči, učio sam do sure Nisa, do ajeta koji govori, a šta će tek biti kada iz svakog naroda dovedemo svjedoka, a tebe dovedemo kao svjedoka nad ovim? Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, stani, dosta je. Okrenuo sam se prema poslaniku i vidio da su mu oči pune suza. Ibn Battal je rekao, postoji mogućnost da je poslanik alejhi selam ovako postupio da bi postavio to kao vid svog sunneta, a Allah najbolje zna. A možda je, kaže, i zbog toga što je htio razmišljati o ajetima, jer je to daleko lakše za onoga koji sluša dok drugi uči, za razliku od samog učača koji je istovremeno zauzet i učenjem i primjenom tedžvida. Imam Nevevi, rahmetullahi alejhi, braću i sestra, je kazao, iz ovog hadisa se razumije sljedeće. Prvo, lijepo je pažljivo slušati Kur'an. Drugo, plakati i razmišljati o proučenim ajetima. Treće, lijepo je tražiti od drugih da uče Kur'an da bi se pažljivo slušalo i kaže, to je bolje od vlastitog učenja za razmišljanje. Dalje, hadis ukazuje i na to da se učeni odlikuju velikom skromnošću prema onima koji ih slijede, kao što je poslanik alejselam pokazao svoju skromnost prema svojim ashabima. Imam Alusi u svome tefsiru je rekao, svjedoku, poslaniku, koji će svjedočiti na sudnjem danu, su oči zasuzile zbog prizora u ajetu. Pa kaže, šta treba da radi onaj protiv kojeg će se svjedočiti? Treba da se, kaže, ponaša kao da je sudnji dan već nastupio. Omer ibn Khattab radijallahu anhu bi govorio o Musa'u ibn Eš'ariju radijallahu ta'ala anhu, koji bi prisustvovao sjelima, o Musa, podsjeti nas na našeg gospodara. Ovo je zabilježio ibn Hibban. Dalje, jedna od metoda je zajedničko izučavanje Kur'ana. Ovo je jedan od najboljih načina za duboko razmišljanje o Kur'anu. Imam Buhari bilježi hadis u kojem stoji da je poslanik alejhi selam bio najdarežljiviji čovjek,
a posebno je bio darežljiv u Ramazanu. Kada se susretao sa Džibrilom alejhi selam, sastajali su se, kaže, svake ramazanske noći i izučavali su Kur'an. Poslušajmo, braćo i sestre, i još neke metode, a to su sticanje znanja o islamu, iščitavanje dostupnih i autentičnih tefsira Kur'ana, ubjeđenje da je Kur'an Allahov govor, posvećenost Kur'anu i čuvanje srca za njega, postupnost u procesu razmišljanja i razumijevanja Kur'ana. Allaha molimo da nas učini od onih koji uče Kur'an, razumiju i razmišljaju o njegovim ajetima i pouke uzimaju.